Biznismen Mirko Grbešić rođen je 11. avgusta 1960. godine u Širokom Brijegu, a preminuo je nakon teže bolesti ove nedelje, prenose mediji iz regiona. Bio uspješni preduzetnik u BiH i Hrvatskoj, vlasnik kompanija Samponija i Kandit iz Osijeka i Koestlina iz Bjelovara. Grbešić je osnovao kompaniju Mepas DOO, a u Mostaru otvorio najveći tržni centar u Bosni i Hercegovini. On je 1998. godine kupio Samponiju iz Osijeka za 20 miliona nemačkih maraka. Nakon toga postaje vlasnik bjelovarskog Koestlina. Dao je 6 miliona evra za Kandit iz Osijeka i uložio još novca da se brend vrati na police i među potrošače. Pored toga obavezao se da će fabriku izmestiti sa postojeće lokacije i izgraditi novu u osječkom prigradskom naselju Nemetin do 2014. godine. Ova investicija vredila je 20 miliona evra. U Mostaru je 2012. godine otvorio najveći tržni centar u Bosni i Hercegovini koji se prostire na skoro 100.000 kvadratnih metara. Njegovo bogatstvo procenjeno je na 17 miliona evra, što ga svrstava na 15. mesto liste najbogatijih Hrvata, prenosi Večernji HR.